Kao svaki pravi Baranjac moraš proći, ja to zovem katekizmom Baranje. Riječ je o putopisu koji je napisao Mirko Hunjadi, profesor hrvatskog jezika i književnosti, nažalost pokojni, ali on je desetljećima odgajao Baranjce u gimnaziji i desetljećima je šetao Baranjom od Kopačkog rita, Banskog brda. I ono što je jako zanimljivo u toj knjizi, vidjet ćeš kad ju budeš listao, fantastični su opisi surduka, gostionica, ljudi. Evo, na primjer, ti si iz Zmajevca, a on priča kako je zmajevački domaćin poklopljen šubanom u gostionici kod Mišike Geršmajera, pije s društvom špricere, a znaš da on sam vinogradar, podrumar, da ima vrhunska vina, opisuje tu gostionicu i pravi Baranjac ćeš postati kad pročitaš, a onda i prošetaš ovim lokacijama koje će ti ova knjiga. Bravo, hvala mi, Slave. Mirko nije imao TikTok, onda ću ja pratiti njegove korake i snimit ću. Odlično. Imamo također naš portfolio šarenila Hedonist, poziv na istok Hrvatske. Wow. I bogatstvo koje prezentiramo, gdje se vidi kulen, riba, vino, surduci, bicikl, paprika, skate, Drava, Dunav. Tako da, ali naravno i naše tvrdnje da mislimo da su najbolje ribe na istoku, misleći naravno na fish paprikaš. I ovdje imamo isto nekih naših. Ajme meni, to mi treba jako. Evo, pogodili smo. Da, bravo. Pogodili smo, sad si opremljen za skitnju Landranje Baranje. Odlično. Hvala od srca, hvala, baš lijepo. Imamo, ne znamo jesmo u eteru, ali ove stvari čak imamo i u prodaju ovdje u Osijeku. Ma da. To su najnovija suradnja sa Lokijem, isto naš dizajn i prekrasna vrećica za trgovinu. Wow, super je. Danas ti je ženi rođendan, tako da napuniš ju sa puno topline, ljubavlju, sreće, a i kojim kulenom, vinom i super timing. izvana i iznutra. Baš lijepo, hvala. Predobro.